budućnosti, kako bi se kroz razgovor o sadašnjosti izgradila bolja budućnost regiona. Za početak Sarajevo kroz objektiv, mesta, ljudi, trenuci, duh grada viđen okom i objektivom iskusnih, ali i mladih fotografa. Sve u svemu Sarajevo, kako se ne može vidjeti na razglednicama, izvan uobičajenih stereotipa sa svedočanstvima ratne i poratne destrukcije iz koje je izranja nov grad. Ovogodišnje svojevrsno podsjećanje na početak četvorogodišnje opsade Sarajeva okupit će više stotina umetnika kao i mlade iz Sarajeva i Beograda koji će prvi put imati priliku da se upoznaju. Smatramo da je to najlepše uraditi ovako, na ovaj način, na ličnom primjeru, naravno i raditi na podizanju svesti o tome šta je Sarajevo prošlo 90. godina, zbog toga što jako mali, to je nizak stepen svesti kod mladih ljudi postoji o tome. Ovih dana beogradska publika će imati priliku da sazna koji momenti sarajevske stvarnosti inspirišu tamošnji reditelji i glumce, dok posebnu pažnju priloči muzički program od takozvanog novog sevdaha Damira Imamovića preko kritičkih pop-rock osvrta dvadesetorice do zajedničkog nastupa Amire Medunjanin, pevačice Sevdalinki i čuvenog džez muzičara Bojana Zulfikar Pašića u dvorani Kolačeve zadužbine. Sarajevo će ovih dana biti predstavljeno i kroz filmski program, u okviru koga će biti prikazani i nagrađeni filmovi sa regionalnih i svjetskih festivala, dok će kroz panel diskusije, odnosno kroz direktan dijalog Beograđana i Sarajlija, umetnika, novinara, političara, biti govora o 15 godina nakon potpisivanja Dejtonskog sporazuma, nasilju na sportskim manifestacijama i mehanizmima za utvrđivanje istine o bliskoj ratnoj prošlosti na prostoru bivše Jugoslavije.